Pokazalo se da je odluka prefa da kupuje obveznice stare devizne štednje osnov za pravljenje jako dobrog finansijskog rezultata, ističe ministar Tegeltija, dodajući da dividenda fondu PIO od ovog društva predstavlja i redovan prihod, da se iz budžeta Republike Srpske fondu PIO isplaćuje redovne tranše. Bili bi naravno sretni da u veći dio sredstava može pref da izvoji za fond penzijskog invalidskog osiguranja, jer je to jedno smislo njihovog postojanja, ali kako bi svake godine dobit raste, tako da se očekujem da će taj trend se zadržati u budućnosti. Direktor društva za upravljanje prefom Darko Lakić kaže da se fondu penzijskog invalidskog osiguranja može isplatiti dividenda od 7,9 miliona maraka, što je najveća dividenda u posljednje 4 godine koliko pref posluje. Ono što je najveći rezultat našeg procesa restrukturiranja portfelja prefa jeste da smo 2011. započeli, cijela vrijednost imovine prefa bila u akcijama, danas imamo 1/4, odnosno preko 60 miliona maraka obveznicama i depozitima u bankama i od toga imamo prihode od kamata u 2014. godini oko 3,7 miliona maraka. Ti prihode od kamata iz godine u godinu rastu. Lakić na kraju dodaje da su troškovi poslovanja oko 700.000 maraka, što je oko 20% prihoda od kamate, dok je među prihodima iz dividendi gotovo 10 miliona maraka dividenda od Telekoma Srpske.